U šehidskom mezarju memorialnog centra Gornja Kalesija klanjana je kolektivna dženaza za 5 pronađenih i identificiranih žrtava ubijenih civila Zvornika. Najstarija ukopana žrtva je rođena 1911. godine, a najmlađa 1964. Na području Zvornika u periodu od 1992. do 1995. godine ubijeno je i nestalo 2005 civila. Idris Dautović ubijen je kada je imao 29 godina. Njemu na posljednji ispraćaj je došla kćerka, koja je u vrijeme njegovog ubistva imala 8 godina. Danas je majka 4 sina. Jednom je dala ime po ocu. Zadnji put mi je bio ispraćaj sa njegovog krila. Sjedla sam na krilo, 8 godina sam tad imala. Predo menini. Moje rahmetlije ti ona je preselila. Čekala je na pragu sve ove godine da ga pronađe i živla za taj trenutak da se vrati živ i zdrav. Bahrija Dautović ubijen je u Srebrenici 1995. godine. Posmrtne ostatke danas je ukopao brat Fahrudin. Nije mu ovo prvi ukop članova porodice. Još jedan brat je ukopan na mezarju u Memićima. Malo čovjek zbunjen, ali teško je. I nakon 20 i neku godinu je teško da se ovo doživljava. Allahu ekber. U šehidskom kompleksu Memići ukopano je do sada 788 žrtava iz šireg područja opštine. Više od 400 osoba je ukopano na mjesnim mezarima u Zvorniku. Što se tiče pronađenih osoba sa prostora opštine Zvornik, mi imamo 1014 osoba. Od toga imamo još 36 osoba koje nisu identifikovane. Da li porodice nisu dale krv, da li uglavnom još je u procesu identifikacije. Podršku porodicama žrtava danas su pružile žene u crnom iz Beograda, koje su mišljenja da se nepravda prema žrtvama i od strane Evropske unije, ali i Srbije, nastavlja i dan danas. Na odgovoran stav međunarodne zajednice, koja je u okviru integracionih procesa morala da izvrši veći pritisak na Srbiju da se makar pokuša staviti kraj na tačka na nekažnjivost. To se nije uradilo i čini mi se da je to najgore što se meni čini kad dolazim ovdje, jeste da je zločin učinjen prema žrtvama, a da se nepravde nastavljaju time što nisu pronađeni ostaci njihovih najmilijih. Pravda ne postoji, ne možemo je nikad. Mislim, da li to bilo za ovu ili bilo što, kakva pravda. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, koju su proveli Jugoslovenska narodna armija i Vojska Republike Srpske, uz korištenje paravojnih formacija iz Srbije i Bosne i Hercegovine, više od 2000 civila Zvornika je nestalo. Za mnogim se još traga. Najveća stradanja su se desila u Karakaju i Pilici.